Na suđenju u Slobodu Miloševiću tužilac Jeffrey Nice prikazao je snimak pogubljenja šest srebreničkih muslimana za koji tvrdi da su ga u julu 1995. godine počinili pripadnici jedinice Škorpioni iz sastava srpske policije. Tadašnji pomoćnik ministra policije, Obrad Stevanović, inače je svedok odbrane, izjavio je da je snimak nešto najmonstruoznije što je video i demantovao da su Škorpioni ikada bili u sastavu srpske policije i da je imao kontakte sa njima. U delovima dvočasovnog filma vidi se kako grupa uniformisanih ljudi sa crvenim beretkama iz kamiona izvodi šestoricu vezanih civila. Dvojica zarobljenika naterani su da tela četvorice, strenjenih leđa, prenesu, a zatim su i oni ubijeni.